Humanom i patriotskom misijom u Turskoj spasioci civilne zaštite su dokazali da je Srpska spremna i organizovana zajednica i da u vanrednim situacijama može da da značajan doprinos. Istakli su zvaničnici nakon svečanog postrojavanja i prijema pripadnika specijalističkog tima za traganje i spasavanje. U Tursku su išli isključivo kao predstavnici Republike Srpske, a ne dio tima Bosne i Hercegovine, kako to pokušava da prikaže političko Sarajevo i dio međunarodne zajednice. Gospodine predsjedniče, pripadnici USAR jedinice Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske vratili se iz spasilačke misije iz Turske i spremni su za postrojavanje. Nakon uspješno obavljene humane i patriotske misije u zemljotresom pogođenim gradovima u Turskoj, 30 pripadnika specijalističkog tima za traganje i spasavanje civilne zaštite Republike Srpske na postrojavanju i prijemu kod predsjednika Milorada Dodika i premijera Radovana Viškovića. Ovo je bila prilika da se zvaničnici Srpske zahvale spasiocima za nesebičan i požrtvovan rad u vanrednim uslovima, ali i da spasioci ispričaju kako su 10 dana časno predstavljali Republiku Srpsku. Ruševine su specifičan predio, specifičan teritorij koji zahtjeva mnogo koncentracije, mnogo hrabrosti i mnogo odricanja psa. A to smo imali na jako malo lokacija, znači, gdje smo mogli takve stvari da treniramo. Misija u Turskoj bila je jasna da se pomogne ugroženom narodu. Osim hrabrosti koju su tamo pokazali, u njihov podvig sigurno će biti upisano i to da će dio dnevnica koji su dobili za boravak u Turskoj uplatiti za djevojčicu koju su živu izvukli ispod ruševina. Maksimalno smo ulagali napore u pronalasku preživjelih i tako da se i u buduće, naravno, naša vizija jeste da se obučavamo i opremamo kako bi što bolji i spremniji, ne daj Bože, dočekali ovakve ili slične događaje. Tim koji predstavlja Republiku Srpsku, koji zna da ceni to što je iz Republike Srpske, koji zna šta je i ponos i patriotizam i sve ono što treba da krasi pripadnika Republičke uprave civilne zaštite, tako je se i ponašao u Republici Turskoj. Odbacujemo političke pokušaje da se ova misija civilne zaštite Republike Srpske predstavi kao nastup BiH, kaže predsjednik Milorad Dodik i premijer Radovan Višković. Zahvalni su Turskoj što je prihvatila da Srpska pošalje svoju jedinicu za spasavanje. Potpuno sam uvjeren da, imajući vidu kako po inerciji stvari dešavaju se u Bosni i Hercegovini, da naša jedinica nije otišla onaj prvi dan, da ne bi niko ni iz Bosni i Hercegovine, možda bi tek sada nešto moglo da organizuje. A u svakom slučaju, dakle, treba biti efikasan i treba biti usredsređen na to. Dakle, svi pokušaju da Komšića, Konakovića, da to prikažu kao neka BH nastup, apsolutno su samo farsa. Pokazali i dokazali da Republika Srpska je spremna, organizovana zajednica, da ima kadrove koji mogu u ovako teškim trenucima da intervenišu i da daju svoj doprinos. Licemjerim nazivaju i odbacuju izjave šefa delegacije Evropske unije Johana Sattlera da BiH neće imati mogućnost da vrati utrošeni novac za slanje spasilaca jer su entiteti djelovali samostalno. To su podvale kojima se Sattler bavi u posljednje vrijeme, ali i na ovaj njegov postupak treba otvoriti oči i uši, kaže Dodik i poručuje da Evropskoj uniji ne treba vjerovati. Premijer Višković naglašava da je Republika Srpska sama finansirala odlazak spasilačkih timova i da to nije činila zbog novca, već da pruži pomoć.